Primjenom lokalnog plana upravljanja otpadom, grad Pirot u saradnji sa regionalnom sanitarnom deponijom pozicionirao se visoko na ekološkoj mapi Srbije. Pravilno upravljanje otpadom imperativ je 21. veka za kvalitetan i bolji način života. Zakonom je predviđeno da jedinice lokalne samouprave sufinansiraju projekte od značaja za širu zajednicu koji se odnose na očuvanje i zaštitu životne sredine. Primarna selekcija otpada u Pirotu dala je dobre rezultate. U toku je izgradnja linije za sekundarnu separaciju otpada koju zajednički finansiraju Ministarstvo zaštite životne sredine, grad Pirot i regionalna sanitarna deponija Pirot. Sastavni jedan element cirkularne ekonomije i naš projekat koji smo pokrenuli zajedno gradska uprava, mi i komunalac recikliramo za Pirot. Prve efekte su vrlo izvanredni, to pokazuje da kada stvorimo infrastrukturu, građani imaju ekološku svest da odvajaju. Znači mi u ovom momentu odvajamo intenzivno PET ambalažu i mi smo izuzetno zadovoljni što intenzivno se odvaja PET ambalaža. Znači mi već u ovom momentu sakupljamo negde oko 2 tona PET ambalaže. Kada kažemo 2 tona, nekome možda se čini malo, ali to je negde oko 50.000 plastičnih boca koji ne završe u nišavu, koji ne završe na đubre, koji ne završe na deponiju, nego završe kao sekundarna sirovina za reciklažnu industriju. Ambalažni otpad zapreminski čini 70% od ukupnog otpada koji jedna zemlja proizvede. Akcija Reciklirajmo za Pirot podrazumeva odvojeno sakupljanje plastične ambalaže, a kasnije i kartona, papira, gvožđa, aluminijuma i svega što spada u neopasan komunalni ambalažni otpad. Akcija je usmerena ka građanima, ali i privredi. U Pirotu je postavljeno oko 230 kaveza za odlaganje PET ambalaže. Recikliramo i ja i moja porodica, evo i dete učim od malena da odvaja PET ambalažu od ostale i nadam se da će u Pirotu uskoro da se pojave i kontejneri za staklenu ambalažu i da će i to moći da se odvaja. Pravilno upravljanje otpadom počinje sa pojedincem. Mi ne želimo samo da odlažemo otpad, želimo da upravljamo otpadom i to je tokom sakupljanja. Što se tiče primarne separacije, zbog toga imamo također jedan projekat sa ministarstvom i sa EU fondovima za primarnu separaciju, menjat ćemo kontejnere, kante, razdvajat ćemo otpad na mesto sakupljenja, ali i u fazi odlaganja otpada. Dakle, ne želimo više da samo sahranjujemo otpad i da ga zatrpavamo i da time gomilamo otpad na samom mestu regionalne deponije, nego da kroz sekundarnu separaciju takođe razdvajamo sekundarne sirovine koje mogu ponovo da se upotrebljavaju. Tokom 21. godine hoćemo da se uključimo intenzivno staklena ambalaža, kartonska i papirna ambalaža, tako da napravimo i tu infrastrukturu u tom delu i sledeća nam je faza, taj problem koji je uočljiv na nivou cele države i koji je uočljiv na nivou grada, kako i na koji način da upravljamo otpadom koji se javlja, da kažem, od hrane, otpadom koji se javlja, hrana, otpadna hrana iz restorana, iz kruga fabrike, iz školske kuhinje, iz domaćinstva. Na taj način koristit ćemo iskustva koja, da kažem, i koriste iskustva i evropske zemlje, iskustva gde smo se, da kažem, upoznali sa jednim projektom koji promoviše NALED i intenzivno moji saradnici u tom delu zajedno sa gradskom upravom pripremamo kako i na koji način je to optimalno u budućnosti da se upravlja i otpadom od hrane na teritoriju grada Pirota i na teritoriju Pirotskog okruga. Nedavno su predstavnici nezavisnog udruženja Alta Pika sa sedištem u Briselu obišli regionalnu deponiju Pirot. Njima su predstavljeni projekti koji se realizuju na polju upravljanja otpadom. Prezentovani su projekti linije za sekundarnu separaciju otpada, izgradnju kompostane, sanaciju i rekultivaciju starog smetlišta i izgradnju druge ćelije deponije. Važna su iskustva sa drugim evropskim zemljama u okviru oblasti zaštite životne sredine i upravljanje otpadom, finansijska podrška novih projekata kroz programe Evropske unije i finansiranje u okviru bilateralne saradnje koju ima Srbija sa članicama Evropske unije. Ocena je da Pirot ima elemenata da u bliskoj budućnosti postane zeleni grad.